Vlada Republike Srpske je na današnjoj sednici prihvatila ostavku sada već bivšeg vršioca dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Srpske Milana Novitovića i na njegovo mesto postavljen je DNS-ov Boris Trninić. Trninić, koji je na ovu poziciju izabran na period od 90 dana, inače je sin Neđe Trninića, bivšeg ministra saobraćaja i veza u Vladi Republike Srpske.